Idemo sada uživo do Sarajeva i naše Nadine Malić-Begović. Nadina, i ove godine, kao i prethodnih, obeležavanje Dana nezavisnosti protiče bez predstavnika iz Republike Srpske. Tako je, predstavnici Republike Srpske inače negiraju ovaj datum, odbacuju njegov značaj jednako kao što je slučaj sa Danom državnosti Bosne i Hercegovine. 1. mart 1992. smatraju okidačem za rat, kažu tada je ubijen i srpski svat, to je bio uvod u rat i oni jednostavno ne žele ni na koji način doprinijeti obilježavanju ovog datuma. I tako je već 25 godina. Dakle, ovom događaju danas u predsjedništvu Bosne i Hercegovine prisustvuju članovi predsjedništva Dragan Čović i Bakir Izetbegović. Tu su brojni gosti, brojne zvanice. Međutim, treba reći da se ovaj dan ne obilježava u Republici Srpskoj, već samo u Federaciji. Dakle, ranije je to bio slučaj da u nekim općinama gdje su načelnici bili Bošnjaci, kao što je to slučaj bio sa Srebrenicom ili sa općinom Vukosavlje, da taj dan bude i zvanično obilježen. Međutim, ove godine je to nekako drugačije i tek sporadično su neki pripadnici bošnjačkog, odnosno hrvatskog naroda obilježili ovaj datum. Isto tako vrijedi napomenuti da je ove godine, s obzirom na to da je 25. godišnjica, organizirano niz manifestacija i događaja u cijeloj federaciji. Isto tako mnogo prijema, mnogo zvaničnih događaja, mnogo manifestacija na kojima su učestvovali svi oni koji su 92. godine bili za održavanje referenduma i koji su u tom smislu odigrali svoju ulogu. Isto tako htjela bih reći da iako se prema zakonu ovaj dan obilježava u Federaciji, brojni trgovački i ugostiteljski objekti ipak ne poštuju ovaj dan i to smo mogli primijetiti. Nadina, Bosna i Hercegovina, dakle, obeležava četvrt veka nezavisnosti. U kakvoj atmosferi, u kakvoj situaciji? Vrlo teška, burna politička atmosfera u kojoj se dočekuje ovaj praznik. Naime, političke tenzije su nekako na vrhuncu i u razgovoru sa pojedinim akterima i tadašnjih događaja je bilo da su oni iz Federacije, iz Republike Srpske, mogla sam čuti kako kažu da sve što se danas dešava podsjeća na ono vrijeme iz 90-ih. Posebno burne reakcije izazvalo je pokretanje revizije presude koje je upućeno prije nekoliko dana i u tom smislu došlo je do vrlo negativnih tenzija i odnosa i u samom predsjedništvu, ali i u vijeću ministara. Također je zapriječeno blokadom institucija. Međutim, brojni su drugi problemi. Sa jedne strane odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koje se ne poštuju. S druge strane, obilježavanje Dana Republike Srpske dana koji je proglašen neustavnim. S treće strane, tu je održavanje referenduma da 9. januar bude Dan Republike Srpske i čini se da se od tada nekako prašina nije slegla. S druge strane, građani u Bosni i Hercegovini jako loše žive, plate su ovdje, pored onih u Makedoniji i Srbiji, jako niske. Nezaposlenost ovdje je najmanja u regiji, iznosi 20, najveća u regiji, iznosi 28%. Dakle, veliki problemi. Ono oko čega se svi slažu, ali recimo deklarativno, jeste put prema Evropskoj uniji. Međutim, sve ono što je neophodno ispuniti na tom putu predstavlja problem za predstavnike iz Federacije i Republike Srpske. Također stiče se dojam da je jedina stvar oko koje se uglavnom pronalazi kompromis povećanje plata, zatim uzimanje kredita MMF-a, međutim, evo i ovaj posljednji kredit je, čini se, došao u pitanje. Hvala ti, Nadine, na ovom uključenju. Bila je to Nadina Malić-Begović, uživo iz Sarajeva.